Nalazimo se u Zvorniku gdje se večeras održava 28. manifestacija posvećena mladencima, proleću i Svjetskom danu poezije. Događaj okuplja brojne građane, bračne parove i ljubitelje umetnosti koji su došli da zajedno proslave ljubav i tradiciju. A šta ova manifestacija znači onima koji u njoj učestvuju, pitali smo prisutne. Šta za vas predstavlja ova manifestacija? Prvo, znači Svjetski dan poezije, ali posebno mi predstavlja to da, kako sad ja to objasnim, lijepo je vidjeti pre svega da dosta ima bračnih parova i da nam, da kažem, daju motivaciju da kažemo ti bračni parovi, da kažem što duže da im traje brak, da bude, da kažemo, sve u redu, ali najviše Svjetski dan poezije. Šta za vas znači ova manifestacija u Zvorniku? Mnogo mi znači zato što je to spoj ljubavi, života koji ide dalje, znači sama riječ da je nastalo proljeće, da je Svjetski dan poezije, da je juče bio dan, Međunarodni dan sreće, a sutra mladenci. I sve na jednom mjestu kad se spoji, znači može samo da bude ljubav koja traje. A ovdje večeras u Zvorniku toliko je bilo djece iz osnovnih škola i srednjih koji su nastupili sa recitatorskim tekstovima, da sam ja oduševljena da na jednom mjestu ima toliko mladosti i ljubavi. Znači ide se u bolje i ljepše sutra. Kako vam se dopada ova manifestacija? Super, odlično, ne može biti bolje. Zašto ste došli? Došla sam na svaku manifestaciju, dolazim redovno jer je stvarno tradicija naša već 28 godina, još malo 30. Posetioci ističu da ovakvi događaji imaju poseban značaj jer okupljaju ljude i podsjećaju na pravi vrijednosti. Organizatori poručuju da je cilj manifestacije negovanje ljubavi, tradicije i kulture, a sudeći po atmosferi, Zvornik večeras zaista živi u duhu proleća i poezije.